Samo za večera. Nemci 1.19. Sad dobro. Tu je misliš? Ali ekspresno. Malo pre smo pričali o eurima. Nisam ja pao. Pa slično. Nije baš sa kupolama gore tako. Mi ćemo ljudi iduće godine Drago mi je, čestitam i opštini, gradu, umjetnicima, građanima, svima što evo sklop ovog trga koji se zove Trg Srbija završava se mnogo stvari koje nisu bile završene. Sjećam se da ni dvorana nije bila završena pa smo i tu radili. Trg potpuno nije bio završen, nije završen bio ovaj objekat. A političari i državnici su uvijek mjere po tome što ostavi iza sebe, a ne što pričaju. Evo mi smo ostavili sad i iza sebe i ovaj završen objekat pozorišta. Mislim da odluka Vlade Republike Srpske da ovom pozorištu da karakter nacionalnog. Ono se zove Narodno pozorište Istočno Sarajevo, ali osnivač Vlada Republike Srpske govori o tome da je ovo u stvari Republika Srpska, a Istočno Sarajevo je samo po sebi simbol stvaranja Republike Srpske. Dan istorijski koji ćemo pamtiti, o kome će se dugo godina govoriti. Dugo je sve to trajalo, naravno jeste, ali i kultura jednog naroda se gradi godinama i generacijama. Sarajevski Srbi su predvodnici kulture onoga Sarajeva, gradili kulturni pozorišni život onoga Sarajeva i to je jednostavno naš identitet. Nažalost, kroz 92. 95. egzodu sarajevskih Srba morali smo sve da napustimo ono što smo gradili, što smo izgradili, ali smo krenuli iznova da pravimo grad i ovo je jedan dokaz naše istrajnosti.